Da nastavimo emisiju Beograd, dobro jutro. Pričat ćemo o sportu nakon našeg razgovora, s obzirom da ćete vidjeti prilog o svim novim vestima iz sveta sporta. Ali evo sada na neki način također pričamo o sportovima i to o elektronskim sportovima. Zapravo evo sada mi je moj gost razjasnio, u pitanju su video igre. A moj gost je i vaš Vuk Lau iz kluba Forum. Zdravo, dobrodošao u gradski program. Hvala. Evo, video igre nekako vrlo popularne, moram da kažem, ne samo među decom, nego čini mi se sada sve više i među starijom populacijom. Kakav vid takmičenja u pitanju? To je takmičenje koje se dešava zapravo tokom čitave godine. Pa evo da objasnimo o čemu se radi. Da, to je ono što je novo od ove takmičarske sezone, znači 2006-2007. Do sada, to je poslednje dve godine, naše reprezentativci su imali priliku samo na jednom velikom nacionalnom takmičanju, znači velikom prvenstvu Srbije, da izbore svoje mesto u reprezentaciji i tako da osvoje svoje mesto i na svjetskom šampionatu koje se održava već 4 godine za redom u Parizu. Ove godine smo uveli novinu, to jest ne samo mi, nego svi partneri, znači Electronic Sports World Cupa, svjetskog kupa u elektronim sportovima. Svi će od ove godine biti članovi sistema CyberLeaks. To je nešto potpuno novo. Prošle godine u okviru testnog perioda CyberLeaks sistema preko 85.000 takmičara iz 6 zemalja je učestvovalo, dok ove godine, između ostalog naravno i Srbija, će učestvovati u tom sistemu, znači 54 države i preko 350.000 takmičara. A koliko smo uspješni mi kao takmičari? Iskreno, dosta smo zaostajali za naprednim državama po tom pitanju. Naprimjer, kojim državama? Koje su to najbolje? Kao što su pa Sjedinjene Američke Države, skandinavske zemlje i pogotovo daleko istočne zemlje, znači Koreja i Japan, gde reprezentativci u elektronim sportima tamo imaju bukvalno status božanstva. Dobro, to je i razumljivo, jel? Baš tako. Ali evo, mi već krupnim koracima grabimo za njima. Tako da ovo je još jedan od naših poteza gde ćemo našim takmičarima omogućiti mnogo više prilika da se susreću i ukrštaju koplja sa takmičarima iz celog sveta. Znači, od ove godine oni će 24 sata dnevno, 365 dana u godini, kad god požele moći da se takmiče sa bilo kojim takmičarima iz celog sveta. Koje su to najaktualnije igre? I koje su te igre u okviru kojih se takmiče? Pa da, postoje, da kažem, grupne discipline i pojedinačne. Neki od najpopularnijih su, naravno, Counter-Strike, Warcraft, Pro Evolution Soccer i tako dalje. Znači, ima preko 20 igara. Dobro, ja znam da i žene igraju video igre, a koje su njima igre zanimljive? Da, pa, naravno, pa ono što je kuriozitet da po nekim istraživanjima 40% od svih, da kažem, igrača na svetu su upravo devojke, to je žene. Mi već 2 godine za redom vodimo jednu našu ekipu na svjetski šampionat u Parizu, tu disciplini Counter-Strike i također čak moram da priznam da one postižu najbolje rezultate od svih takmičara. Koliko je potrebno vremena igrati, recimo u toku nedelje, da bi se došlo do tog nivoa da neko može da učestvuje na ovakvom jednom takmičenju? Pa potrebno je trenirati barem 3-4 dana u nedelji po 2-3 sata, znači to je neki minimum. Minimum. Jel imaš vremena za to? Jel igraš ti? Ja, nažalost, nemam više vremena. Sad moram mnogo da radim. Da, baš tako. To je za one mlađe. Baš tako. E, dobro. Dobro, evo da kažemo kada ćemo moći to negdje da vidimo, da podržimo te takmičenje. Naravno, znači prvo CyberLeaks prvenstvo je već bilo održano 30. septembra i 1. oktobra u klubu Forum. Naredno će biti početkom decembra, mi ćemo to naravno najaviti, a do tada svi zainteresovani mogu da posete sajt cyberleaks.clubforum.org gde postoje sve informacije. Dakle, cyberleaks.clubforum.org. Baš tako. Adresa. Hvala mnogo. Hvala tebi. Vidimo se onda kad bude u decembru to veliko takmičenje. Naravno. A sada, rekla sam, vesti iz sveta sporta.